Novi zakon o lokalnoj samoupravi značajno bi ugrozio funkcionisanje lokalnih zajednica, a pojedine odredbe koje se nalaze u njegovom nacrtu pokazuju da bi došlo i do postepenog gašenja malih opština, poručeno je na javnoj raspravi u Istočnom Sarajevu. I onako umanjene nadležnosti lokalnih zajednica svele bi se na minimum. Mislim da je ovo cirkuzanerstvo što se tiče vlade i njene politike i donošenja zakona. Ona se bavi određenim poslovima koji apsolutno nisu racionalni da bi nešto napravili u smislu poboljšanja ekonomskog odnosa u državi. Isto kao što su bili finansijski zakoni koji samo bili iz koje će kese prebaciti novac ovamo, ja smatram da država mora da uradi ključne reforme u ovoj državi. Moje mišljenje je da bi trebalo da se provede sveobuhvatna reforma. Zapravo ne možemo samo vršiti reformu uprave na lokalnom nivou, da nismo pomenuli ni lokalna preduzeća, da nismo pomenuli vlade Republike Srpske, javna preduzeća na nivou Republike. Znači, po meni efekti će izostati ako se budemo zadržali na ovome. Najviše kritika upućeno je na mogućnost da vlada Republike Srpske raspusti lokalni parlament, ali i na kriterijum za određivanje broja zaposlenih u lokalnoj upravi. Predstavnici opština smatraju da će dodatne probleme stvoriti i odredba koja podrazumijeva da lokalne uprave mogu imati troje zaposlenih na 1000 stanovnika. Ako se primijeni popis stanovništva koji je sadašnji, to je 5.500, onda bi opština imala 17 zaposlenih. Dakle, ona ne bi mogla da organizuje osnovne službe koje bi bile potrebne. U resornom ministarstvu poručuju da će razmotriti kritike, te da će i posle javnih rasprava biti otvoreni za diskusiju. Cijeneći da se radi o veoma važnom pitanju, spremni smo sve te komentare razmotriti i u onoj mjeri koliko to bude prihvatljivo za sve nas uneti u prijedlog zakona. Novi zakon o lokalnoj samoupravi trebao bi da stupi na snagu 1. novembra. U narednom periodu slijede javne rasprave u gradovima Srpske, a već krajem marta o nacrtu zakona raspravljaće se i sa Savezom opština i gradova.